Dijalog, međusobno uvažavanje i poštivanje, prepoznavanje evropske agende kao najvećeg prioriteta činit će okvir za djelovanje HDZ-a 1990, poručio je danas u Mostaru. Novoizabrani predsjednik ove stranke Martin Raguž naglasio i da ne namjerava učestvovati u produžetku BH političke agonije bez obzira na cijenu svog opredjeljenja. Martin Raguž samo 7 dana nakon preuzimanja HDZ-a 1990 odlučio šestorku proširiti na osmorku. Na sastanak je u Mostaru uz HDZ BiH, SDP, SBB, SNSD i SDS pozvao i lidere SDA i PDP-a. Ja sam prva pisma uputio osim šestorke i PDP u SDA-u kao strankama slične programske orijentacije. Mislim da je to minimum jedan koji sam trebao pokazati u smislu poštivanja mogućnosti da neke stvari sutra drugačije svi skupa radimo, bez obzira koju vlasti, ko nije. Novi lider donio je i novi pristup. Raguž kaže da neće kočiti dogovore unutar četvorke ili šestorke, ali jednako tako da neće pristati i na odugovlačenja na štetu Bosne i Hercegovine. Svako dalje odugovlačenje koje se desilo u zadnje vrijeme, neracionalno trošenje vremena, obećanja bez pokrića u rokovima, evropskoj agendi, implementaciji, odluke Europskog suda u Strasburu, mape puta za članstvo u NATO, nedostatka koordinacijskog mehanizma i jednog glasa za Europu, nedostatak investicije i pokretanja svega onog što bi trebalo biti resurse, što se tiče HDZ-a 1990, mi u takvom pristupu nećemo sigurno. Prema Ragužu, federacija je trenutno u stanju agonije i kolapsa i krucijalno je pitanje koncept organizacije Federacije Bosne i Hercegovine, na čemu treba inzistirati. Bitno je pokrenuti i pitanje napretka razvoja ekonomije, pa u tom smislu Raguž namjerava organizirati privredni forum na kojem će biti govora o stvarnom stanju ekonomije, izostanku investicija i povećanju broja nezaposlenih.